Ko bi rekao, Maja Marinković je u prethodnom periodu postala više nego prisna sa Markom Janjuševićem Janjušima u njihovom poljupcu koji se desio u garderoberu i dalje ćuti. A evo šta njeni prijatelji misle o njihovom odnosu. Pa Maju ne krivim jer je devojka slobodna, ima pravo da se igra realitija. Janjuš je oženjen čovjek i treba da vodi računa šta radi u zadruzi, govori Majin prijatelj. Zadrugari ali gledaoci počeli su da komentarišu da između Maje i Janjuša postoji nešto više od prijateljstva, a podsjećamo da je košarkaš zadrugarki na bubici ostavio poruku "Ti si moj favorit". Majin prijatelj je otkrio da li između nje i Janjuša postoje ljubavne emocije, što je on i potvrdio. Da, postoje emocije između njih, zaključio je Majin prijatelj.